crnogorski poslanici danas nisu usvojili dnevni red sjednice na kojoj je, prema ocjeni opozicije, trebalo da se raspravlja o prijedlozima zakona koji se tiču osnovnih životnih pitanja većine građana. Odbornici Hercegnovske skupštine jednoglasno su usvojili zaključke o angažovanju ekspertskog tima koji treba da sačini izvještaj o statusu najvećeg infrastrukturnog projekta u opštini, kanalizacionog kolektora. Prema nacionalnom izvještaju o klimatskim promjenama, trajanje toplotnih talasa u Crnoj Gori raste. Uvaženi gledalci, dobroveče. Pratite vijesti u 5 do 8. Crnogorski poslanici danas nisu usvojili dnevni red sjednice trećeg vanrednog zasjedanja Skupštine, na kojoj je, između ostalog, trebalo da se raspravlja o prijedlogu zakona o konverziji kredita u švajcarskim francima u eure. Za usvajanje dnevnog reda glasala su 33 poslanika, 28 je bilo protiv, a 8 uzdržano. Poslanik Demokratskog fronta Janko Vučinić je kazao da je danas na dnevnom redu trebalo da se nađe niz zakona koji su se ticali najosnovnijih životnih pitanja većine građana. Zakona o minimalnoj zaradi, kojom se predlaže njeno povećanje, dopuna zakona o radu kojom bi se ograničili ugovori na određeno vrijeme, zatim predlog da se neisplaćivanje zarada tretira kao krivično djelo, kao i da obračunska lista ima težinu izvršne isprave. Na izjašnjavanje čeka i predlog zakona o konverziji kredita u švajcarskim francima u eure, kojim je predviđeno da se kompletan teret kursnih razlika evidentira i da taj iznos podijele korisnik kredita, banka kao davalac i država. Oko 500 korisnika kredita u švajcarcima u Crnoj Gori očekuje izjašnjavanje poslanika o ovom predlogu, kojim se predviđa da Hypo Alpe Adria banka i država treba da otpišu po 33% kursnih razlika, a 34% korisnik kredita. Odbornici Hercegnovske skupštine usvojili su danas zaključke po kojima se nalaže imenovanje ekspertskih timova kako bi utvrdili činjenično stanje o finansijsko-pravnim aspektima i položaju opštine u okviru projekta izgradnje kanalizacionog kolektora. Stanje, kvantitet i kvalitet izvedenih radova također će biti predmet ekspertskog izvještaja kao i finansijsko-pravne posljedice nastavka, odnosno raskida ugovora sa kompanijom Ćeltić Oglu koja je izvođač radova. Na današnjoj sjednici parlamenta usvojen je i prijedlog o imenovanju Skupštine turističke organizacije, čime bi mogao otpočeti proces deblokade rada tog organa. Odbornici pozicije i opozicije danas su bili na istom fonu. Pitanja i kritike su bili upućeni predstavnicima Vodakoma i nadzornog organa na izvođenju radova, kompaniji Dalem. No sve je počelo sa prikazom činjeničnog stanja, za koji izvođač i podizvođači tvrde da su ostvarili 73% predviđenog. Ovdje ja vrlo otvoreno kategorično tvrdim da je faktički projekat realizovan u iznosu od 34%. Ne od 73%, nego od 34% možemo da pričamo. Ko može da izmjeri nematerijalnu štetu koja je proizvedena u nizu nezadovoljnih turista koji su iz ovog grada otišli sluđeni na neki način efektima, odnosno kolateralima koje je izvodeći radove na kolektoru proizveo neodgovorni izvođač. Moramo izgubiti što je moguće manje. Ja predlažem da se pristupi proceduri raskida ugovora. Ja nemam povjerenja u izvođača, apsolutno, i predlažem da se pristupi proceduri raskida ugovora. Ono što sam ja gledao putem po Kumboru, po Zelenici, a ono je javašluk, ono nije izvođenje radova od ozbiljne firme, nego je totalni javašluk. Tokom diskusije, iz opozicije su upitali o lažiranju testiranja položenih cijevi. Ispostavilo se da su iz Dalema, ali i iz Vodakoma, znali za pomenuto. Za Dalem, ali i za Vodakom. Da li su dobili pismo odgovornog inženjera podizvođača koji su radili na ispitivanju kolektora od 27.11.2014. kojim je izjavljeno da je bilo lažnog testiranja cjevovoda, postavljenog cjevovoda, na primjer u Kumboru? Lažno testiranje, krivično, da li je to krivično djelo, pretpostavljam da će sud naravno reći da jeste i jeste. Međutim, od momenta kad se dobilo to pismo, šta smo uradili, uradili smo sljedeće, nadzor svakog momenta provjerava da li je to, da nisu to opet napravili, ako su napravili. Nijesmo ti, mi koji možemo da utvrdimo da li je to bilo. To je neko napisao, hoću da vjerujem da jeste, zbog toga je nadzor, hoću da vjerujem da jeste bilo, iako nemam dokaz, ali nadzor je dobio nalog da to ne smije više dozvoliti.
Pored usvojenih zaključaka o angažovanju ekspertskih timova, na današnjoj sjednici usvojena je i tačka o imenovanju članova Skupštine turističke organizacije, što bi mogao biti prvi korak ka deblokadi rada tog organa. Opširnije o današnjoj sjednici pogledajte u Boki danas nakon vijesti. Austrija svojom podrškom može dati važan doprinos u izgradnji demokratije i sazrijevanju društva u državama Zapadnog Balkana, ocijenio je predsjednik Crnogorske skupštine Ranko Krivokapić. Krivokapić, koji je i emeritus parlamentarne skupštine OEBS-a, sastao se u Beču tokom zimskog zasjedanja skupštine te organizacije sa predsjednikom Austrije Heinzom Fischerom i svojom austrijskom koleginicom Doris Bures. Krivokapić i Fischer razgovarali su i o važnim infrastrukturnim projektima koji treba da daju snažan podsticaj razvoju i rastu ekonomije. Zimsko zasjedanje najveće parlamentarne skupštine na svijetu, koja okuplja delegacije 57 država članica, bila je dobra prilika za promociju crnogorskih vanjsko-političkih prioriteta i interesa. Kontrolno saslušanje povodom aktualne situacije u Nikšićkoj željezari Toščelik i sve češćih povreda radnika bit će održano 2. marta na sjednici Skupštinskog odbora za zdravstvo, rad i socijalno staranje. Prijedlog za održavanje kontrolnog saslušanja podnio je poslanik Demokratskog fronta Janko Vučinić. Vučinić je kazao da je prijedlog za održavanje kontrolnog saslušanja podnio iz nekoliko razloga, između ostalog i zato što su ga zaposleni obavijestili da su uslovi u kojima rade izuzetno teški, da su maltretirani i šikanirani i da rade prekovremeno i do 16 sati i to samo u trećoj smjeni. Period od 1971. do 1980. godine u Crnoj Gori karakteriše blago zahlađenje, dok je decenija od 2001. do 2010. godine bila najtoplija od početka mjerenja, pokazao je 2. nacionalni izvještaj o klimatskim promjenama. Izvještaj koji je predstavio ministar održivog razvoja i turizma Branimir Gvozdenović za naredni period predviđa i toplije zime. Stalni predstavnik UNDP-a Norimas Shimomura kazao je da se očekuje da će klimatske promjene biti jedan od najvećih destabilizujućih faktora 21. vijeka, koji bi kao takav, kako je rekao, mogao da podrije globalnu ekonomiju i da ugrozi bezbjednost hrane i zdravlje ljudi. 2. nacionalni izvještaj o klimatskim promjenama potvrđuje da su proizvodnja električne energije, potrošnja energenata u industriji i saobraćaju glavni izvor emisije gasova sa efektom staklene bašte u Crnoj Gori, dok je 2. faktor koji doprinosi ovom efektu sektor industrije, to jest proizvodni procesi u industriji aluminijuma. Prema rezultatima izvještaja, period od 1971. do 1980. godine u Crnoj Gori karakteriše blago zahlađenje, dok je decenija od 2001. do 2010. godine bila najtoplija od početka mjerenja. Najveće su promjene u sjevernom planinskom regionu za plus 4 stepena Celzijusova i u regionu Primorja za plus 1.3 Celzijusa u periodu 2001. do 2010. godine i zajedno ćemo konstatovati zbilja da su to značajne promjene za kratak vremenski period. Dekada od 2001. do 2010. godine bila je rekordna i po srednjoj godišnjoj količini padavina nakon neprekidnog desetogodišnjeg deficita. Govoreći o ekstremnim događajima, ministar Gvozdenović rekao je da je Crna Gora ranjiva na toplotne talase, suše i šumske požare i jake kiše koje dovode do poplava. U izvještaju su date i projekcije buduće klime u Crnoj Gori. Region jugoistočne Evrope, kojim pripada i Crna Gora, očekuje se toplije zime s opsegom temperature od 0.5 do 3 stepena Celzijusa do kraja 21. vijeka, pri čemu su promjene od 1.5 stepeni očekuje u sljedećih 20 godina. Stalni predstavnik UNDP-a Norimas Shimomura kazao je da se očekuje da će klimatske promjene biti jedan od najvećih destabilizirajućih faktora 21. vijeka koji bi kao takav, kako je naveo, mogao da podrije globalnu ekonomiju i da ugrozi bezbjednost hrane i zdravlja ljudi. Klimatske promjene će također indirektno uticati na biodiverzitet, vodne resurse i promjene životne sredine. Ovi trendovi će stvoriti rizike, ali i prilike za biznise, uključujući i u turističkom sektoru koji je posebno značajan za Crnu Goru. Shimomura smatra da se rizici od klimatskih promjena mogu svesti na minimum ranim ulaganjima i neposrednim aktivnostima na smanjenju zagađenja koje je uzrok globalnog zagrijavanja.
Potpredsjednik vlade i ministar vanjskih poslova i evropskih integracija Igor Lukšić najozbiljniji je kandidat da u ime Crne Gore bude predložen za novog generalnog sekretara Ujedinjenih nacija, saznaje dan u diplomatskim krugovima. Poslanici Evropskog parlamenta podnijeli su 188 amandmana na nacrt rezolucije o Crnoj Gori, a veliki dio njih odnosi se na rješavanje graničnih sporova sa susjednim državama, javlja Pobjeda. Prevlaka ne opterećuje odnose Crne Gore i Hrvatske, saopštila je ambasadorka Hrvatske u Podgorici Ivana Sutlić-Perić. Ona je u intervjuu radiju Crne Gore kazala da je vrlo važno što su dvije države iskazale zajedničku spremnost da poštuju mjerila međunarodnog prava i odluku arbitraže u Hagu. Ove godine će u turizam država uložiti 220 miliona eura. Očekuje se završetak gradnje, odnosno rekonstrukcije tri hotela visoke kategorije, Hilton u Podgorici, Riviera Kristal u Petrovcu i Centar za odmor, rekreaciju i liječenje Igalo u Herceg Novom, rekla je Pobjedi savjetnica u Ministarstvu turizma Goranka Lazović. Predsjednica Skupštine Srbije Maja Gojković izjavila je danas da je odbacila inicijativu za pokretanje postupka za razrješenje predsjednika Tomislava Nikolića kao nepotpunu, navodeći da vjeruje da je to bio politički čin. Poslaničke grupe SDS, Zajedno za Srbiju i Zeleni Srbije podnijeli su zahtjev za razrješenje Nikolića, a Gojković je za RTS rekla da je to suviše ozbiljna tema da bi bila jednodnevna. Nakon zajedničke sjednice vlade Srbije i Slovenije na brdu kod Kranja, ljubljanski dnevnik Delo ocjenjuje da bi slovenački premijer Miro Cerar mogao svog srpskog kolegu Aleksandra Vučića da upozori da se od Srbije očekuje da se distancira od Rusije, ako ne prije, onda uoči učlanjenja u EU. List piše da je ključni uzrok za zastoj pristupnih pregovora Srbije sa EU to što je u ukrajinskoj krizi pokušala da zadrži neutralan stav. Srbija će ipak morati da uskladi spoljnu politiku sa briselskim stavovima ukoliko ne dođe do poboljšanja odnosa Berlina i Moskve, zaključuju u ovom listu. Evropski komesar za susjedsku politiku i pregovore o pridruživanju Johannes Hahn odbacio je tvrdnje prištinskih političkih lidera da je uzrok talasa ilegalne emigracije sa Kosova restriktivan vizni režim. On je istakao da ne dijeli mišljenje da ljudi bježe sa Kosova zbog viza, te da je za talas ilegalnog iseljavanja kosovskih Albanaca u zapadnoevropske zemlje kriva teška ekonomska situacija i nedostatak perspektive. Broj zaposlenih u kancelariji hrvatske predsjednice Kolinde Grabar-Kitarović bit će značajno manji nego što je bio u vrijeme njenog prethodnika Ive Josipovića, pa će biti ostvarene značajne uštede, rekao je novinarima potparol kancelarije predsjednice Luka Đerić. Josipovićeva kancelarija imala je 40 zaposlenih, a nezvanično se saznaje da će ih u kancelariji nove predsjednice ukupno biti 20. Ministarka unutrašnjih poslova Austrije Johana Mikl-Leitner izjavila je danas da će migranti sa Kosova biti vraćani svake dvije nedjelje i da austrijske vlasti na tome ubrzano rade. Zbog velikog broja priljeva azilanata i prognoze da bi njihova brojka mogla da ide i do 300.000, i njemački političari zahtijevaju hitno protjerivanje u zemlje matice svih onih kojima je zahtjev odbijen, prenose tamošnji mediji. Sjedinjene Američke Države i Velika Britanija su protiv zahtjeva Libije da joj Ujedinjene nacije ukinu embargo kako bi mogla da se bori protiv Islamske države. Problem je što u Libiji ne postoji vlada koja ima kontrolu nad teritorijom. Ne postoji ni libijska vojska koju međunarodna zajednica može da podrži, rekao je britanski ministar spoljnih poslova Philip Hammond tokom posjete Španiji. Prosto davanje oružja jednoj ili drugoj strani neće riješiti libijsku krizu, već će je samo pogoršati, kazao je britanski ministar. Sport. Vaterpolista italijanskog Posilipa, novljenin Aleksandar Radović, ponovo će nastupati za crnogorsku reprezentaciju, saopšteno je iz Plivačkog i Vaterpolo saveza Crne Gore. On je krajem maja prošle godine obavijestio selektora da se ne osjeća sposobnim i da zbog zdravstvenih razloga nije u stanju da bude na raspolaganju. Radović je zbog oporavka od operacije ramena preskočio i svjetsko prvenstvo u Barceloni 2013. godine. U dosadašnjem toku svjetske lige Crna Gora ima dva poraza od Italije i Hrvatske i dvije pobjede nad Turskom i Francuskom. Izabranici Ranka Perovića 17. marta gostuju Italiju u Dženovi, a tri dana kasnije dočekuju Hrvatsku u Budvi. Legendarni portugalski fudbaler Luis Figo otpočeo je jučer kampanju za mjesto predsjednika FIFA.
Nekadašnji fudbaler Barcelone i Reala uvjeren je da će 29. maja, za kada su zakazani izbori, naslijediti na čelnom mjestu svjetske kuće fudbala Švajcarca Sepa Blatera, koji je na tu funkciju došao davne 1998. godine. Luis Figo je za početak svoje kampanje odabrao kultni Wembley. Portugalac je na prvom obraćanju medijima u ulozi kandidata za predsjednika FIFA rekao da vjeruje da će 29. maja, kada su zakazani izbori u Cirihu, svrgnuti sa vlasti Sepa Blatera, čiju su 17-godišnju vladavinu svjetskim fudbalom obilježili mnogobrojni skandali. En relación al señor Blatter, pues lo respecto como respecto a los demás candidatos. Poštujem gospodina Blatera, lider je fudbalske organizacije već duži niz godina i uradio je mnogo dobrih stvari za fudbal, ali mislim da je sada pravo vrijeme za promjenu. Dolazi nova era u fudbalu i mislim da mogu da pružim mnogo toga. Figo je predstavio svoju viziju kako unaprijediti fudbal u budućnosti. Dvije stvari su međutim zatekle sve prisutne. Portugalac namjerava da poveća broj učesnika na svjetskom prvenstvu sa 32 na 40 selekcija, kao i da veći dio rezervi FIFA, koje se procjenjuju na 1,5 milijardu eura, podijeli svim članicama ove organizacije. Bueno, yo creo que es primero todo porque amo el fútbol. Glavni razlog moje kandidature je ljubav prema fudbalu. Ja kao osoba sam nezavistan, nemam stereotipe, ne gledam šta je bilo, već razmišljam unaprijed kada je fudbal u pitanju. No tengo cualquier tipo de estereotipos. Došao Figo na mjesto predsjednika ili ne, glavni problem fudbala u budućnosti i dalje će biti rasizam. Lógicamente, en esta parte del racismo tiene que haber tolerancia cero. Što se tiče rasizma, tu treba da bude nulta stopa tolerancije. Nije dovoljno samo izdati saopštenje kada se nešto desi, kao što je to sada bio slučaj u Parizu. To je nešto što ne treba da se dešava u sportu uopšteno. I ponovit ću, prema rasizmu treba imati nultu stopu tolerancije. Pored Blatera i Figa za mjesto prvog čovjeka svjetske kuće fudbala borit će se još jordanski princ Ali bin Al Hussein i predsjednik fudbalske federacije Holandije Michael van Praag. It's like football. Sometimes you think you are strong. Baš kao i u fudbalu, nekada si jak, favorici, ali ipak ne uspiješ da pobjediš. Ali vjerujem u sebe. Ljudi kojima sam predstavio svoju kandidaturu pokazali su respekt, dali mi podršku, ali do 29. maja sve to ništa ne znači jer je glasanje tajno. Moramo da sačekamo i vidimo šta će se desiti. Figo je podršku za kandidaturu između ostalih dobio i od Fudbalskog saveza Crne Gore i jedini je bivši fudbaler koji će se na izborima 29. maja boriti za predsjednika FIFA. Poštovani gledalci, pratili ste vijesti. Ostanite uz naš program jer slijedi Boka danas. U ime dežurne ekipe, hvala vam na pažnji. Ugodno večer.